Iako školska 2017. 2018. godina počinje 1. septembra, nastava za učenike osnovnih i srednjih škola počeće u ponedjeljak 4. septembra. Ja moram reći da se kod nas evo ove školske godine desilo da i školska godina počinje 1.9., da nastavna godina počinje 1.9., ali isto tako da nam 1.9. pada i prvi dan Kurban Bajrama. Odluka da nastava počne 4. septembra uskladuje se Zakonom o radu i Zakonom o osnovnom i srednjem obrazovanju Tuzlanskog kantona. Inače, u Tuzlanskom kantonu obrazovnim procesom obuhvaćeno je oko 55.500 učenika, od kojih 39.000 pohađa osnovnu, a 16.500 je učenika srednje škole. Ove godine upisano je po 100 učenika manje, kako u osnovnim, tako i u srednjim školama. Očekujemo ove godine da se u prvi razred upiše negdje oko 4.200. Očekujemo isto tako da se u prvi razred srednjih škola upiše negdje od 4.250 učenika. Vidjet ćemo, u odnosu na prethodnu školsku godinu manji je to broj učenika i u osnovnom i srednjem obrazovanju, ali evo, nekako smo došli do toga da se broj učenika koji se upisuju u prvi razred, evo možemo sad reći i srednjih škola, a za osnovne već se to ustabililo, kreće negdje oko 4.150 do 4.500. Kako napominju u Kantonalnom ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta, ponovljena konkursna procedura za prijem uposlenika u osnovne i srednje škole neće ugroziti početak nastave. Podsjetimo, 24. augusta je okončan postupak prijema dokumenata, dok su škole obavezne da konačne spiskove primljenih kandidata objave 4. septembra do 12 sati.